U prostorijama Pirotskog upravnog okruga danas je održana sednica Okružnog štaba za vanredne situacije na temu stanja spremnosti i priprema subjekata za nailazeći zimski period na teritoriji Pirotskog okruga. Sednica je održana u proširenom sastavu. Posle podnetih izveštaja od strane opštinskih, gradskog štaba za vanredne situacije kao i nadležnih institucija na području okruga, po dnevnom redu doneti su zaključci da je spremnost zimskih službi na području Pirotskog okruga na zadovoljavajućem nivou za predstojeći period. Što se tiče zbrinjavanja stanovništva sa aspekta zdravstvene zaštite, Opšta bolnica Pirot i domovi zdravlja sa područja okruga spremni su u pogledu ljudstva, tehničke opremljenosti i zalihe lekova, kao i adekvatne hospitalizacije. Organizacija Crvenog krsta spremno dočekuje zimsku sezonu što se tiče ugroženog stanovništva, korisnika narodne kuhinje. Policijska uprava Pirot, Vojska Srbije i pripadnici vatrogasno-spasilačke čete su također spremni za nadolazeći period. Što se tiče vitalnih, javnih i infrastrukturnih sistema na području Pirotskog okruga, očekuje se nesmetan rad u nadolazećem zimskom periodu.